predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić, koji u skladu sa Ustavom Republike Srbije, Zakonom o odbrani i Zakonom o vojsci Srbije, komanduje Vojskom Srbije u miru i ratu, doneo je odluku da se ovde u Nišu realizuje prikaz sposobnosti Vojske Srbije i Ministarstva unutrašnjih poslova. Gospodine predsedniče, vrhovni komandante Vojske Srbije, jedinice Vojske Srbije i Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije spremne su za prikaz sposobnosti. Raportira zamenik komandanta kopnene vojske, brigadni general Vladeta Baltić. Dozvolite da prikaz počne. Nastupa pod ešalonom vojnih veterana koji su učestvovali u ratovima na prostoru bivše Jugoslavije i tokom agresije NATO alijanse na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Centar za osnovnu policijsku obuku osposobljava polaznike za izvršavanje osnovnih policijskih poslova i zadataka u policijskim upravama. Specijalna antiteroristička jedinica izvršava najsloženije bezbednosne zadatke visokog rizika u suprotstavljanju terorizmu. Preko 200 km na čas koje dostižu. Garancija su za uspešno u različitim vremenskim uslovima. Služi za zaštitu vojnih i drugih važnih objekata i ustanova 31. pešadijskog bataljona. Višenamensko terensko vozilo visoke prohodnosti 130 mm kojima je opremljena mešovita artiljerijska brigada. Top haubica Nora je oruđe sa najvećim kalibrom vučne artiljerije u Vojsci Srbije. Omen digitalizovani kojim je za oko 10 puta smanjeno vreme za uzimanje elemenata. Kod ešelona je major Aleksandar Cvetković, zamenik komandanta Topovskog haubica, nalazi na upotrebi u Vojsci Srbije. Oruđe ima vrlo visok nivo automatizacije svih funkcija koji je za tu namenu opremljen sa odgovarajućim telekomunikacionim, računarskim i optoelektronskim sistemima. Modernizacija je obuhvatala 7,62 mm i bacače granate. Pod ešelonom komanduje komandir 4 opasnih kriminalaca, obezbeđenje i eskorti visokih zvaničnika i određenih lica. Na stanica sa mitraljezom, eksplozivno-reaktivni oklop nove generacije, vizualizacija i navigacija vozača u noćnim i uslovima smanjene vidljivosti, kao i vizualizacija komandira sistemom za video nadzor. Grupe aviona MiG-29 i 29 je lovački avion namenjen za lovačku zaštitu i ostvarivanje prevlasti u vazdušnom prostoru. Dobro.